Evo sada i timske fotografije i na ovom meču, kao i na prethodnima, kapiten naše ekipe će biti Vujadin Savić. Evo čekamo da Ben izvede ovaj prekid. Centar šut u sredini, evo gola! Evo gola, Milić 1-0. Odličan centar šut Bena, odlična reakcija Milića. Naši igrači su pobegli direktnim čuvarima. Milić je zaslužio ovaj gol od početka. Vrlo agilan, konkretan. Sada se Ben bori, pa Milić odlaže loptu. Odličan, odličan udarac Crnića. I zaista veoma dobra intervencija Šlagera. Uspeo je to odlično da izvede. Sada Ben ponovo centrira. Tamo lopta ka Saviću, nije došla, Melek dolazi do nje, ali šutira preko gola. Sve smo opasniji, sve više i sve bolje pretimo. Tu sada Ben odlično iznosi, pa Melek. Sjajna akcija našeg tima, Ben na drugu stranu, tamo Gobeljić utrčava. Gobeljić je otvoren prostor, odlučio se za udarac, ali preko gola. Evo novog centar šuta, sada Hajdin dobro skače i penal. Saznaću. Samo da ispratimo izvođenog penala, umalo da Boren uhvati tu loptu. Stojljković je tražen, uspe dođe do nje, ali tu je Gobeljić. Gobeljić pokuša pronaći Milića, stiže lopta do Milića, evo šanse za 2-1 i da! Da, Nemanja Milić 2-1. Dobra zamisao. Gobeljića, lopta je prošla do Milića, a ovaj kruniše dobro igru drugim golom, praktično, tako da to možemo da iskoristimo. Evo sada jedne kombinacije igrača Laska, dobrog udarca, dobro je šutirao igrač sa brojem 19, to je Nikolas Majster. Milija šalje loptu na desnu stranu, tamo je Hajdin. Hajdin iz prve ubacuje loptu ka Jeftoviću, ipak on ne stiže ka njemu. Milija šutira i to je penal. To je penal, lopta je pogodila jednog od igrača Laska u ruku. Gola sada, Jeftović uzima loptu da se on upiše u strelce. Jeftović šutira i to je 3-1. 3-1 za Zvezdu, debitantski gol. I za Milana Jeftovića, sećate se u prvoj utakmici protiv Rida, kada je dosuđen penal za naš tim. Saigrači su dali loptu Dejanu Melegu, sada su isto učinili sa Milanom Jeftovićem, koji je debitovao protiv Apolona, evo sada protiv Laska je postigao i gol.